Zatim je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dodao rekavši, čovjek se iskušava shodno jačini svoje vjere. Čovjek se stavlja na iskušenja koja su shodna jačini njegove vjere. Pa ukoliko njegova vjera bude jaka, čvrsta, tako i dolazi veliko, teško iskušenje. Ukoliko u njegovoj vjeri bude slabosti, Allah ga iskušava shodno jačini njegove vjere. Zatim kaže, neće čovjek prestati biti iskušavan sve dok ne bude hodio zemljom, a da pri sebi nema nijednog grijeha. Također je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nema nijednog muslimana da bude uznemiren nekom bolešću ili nečim drugim, a da mu Allah zbog toga neće brisati grijehe tako brzo i tako mnogo kao što lišće spada sa stablom. Neće nijedan rob, Allahov rob, pokoran musliman, biti iskušan bolešću ili nečim drugim, a da mu zbog toga, ukoliko naravno bude strpljen i zadovoljan time, da mu Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga neće brisati grijehe tako brzo i tako mnogo. Pa su naši prethodnici govorili, ko bude iskušavan, taj je na putu vjerovjesnika. Ko bude s pravom iskušavan i ko se u tom iskušenju, jeli bude ponašao strpljivo i zahvalno Allahu subhanahu wa ta'ala, taj je na putu vjerovjesnika. Jer ovaj put do dženneta prekriven je iskušenjima. Zar nije došlo da je džehennem, da je vatra prekrivena strastima, a da je džennet prekriven iskušenjima. Pa se kaže u komentaru ovoga hadisa da ono što najviše odvodi do vatre jesu strasti, a ono što najviše uvodi u džennet jesu